Sveti sveštenomučenik Nikanda, obojica rukopoloženi od apostola Tita, odlikovahu se velikom revnošću u veri i velikim trudoljubljem u pridobivanju neznabožaca za Hrista Gospoda. Zbog toga behu optuženi nekome sudije ili vaniju, koji ih stavi na ljuta istjazanja. Behu bijeni kamenjem i vučeni po kamenju, tamnovahu i gladovahu, i druge mnoge muke pretrpeše, koje smrtan čovjek nijedan ne bi mogao pretrpeti bez naročite Božje pomoći. A njima se Gospod javljaše na razne načine, i posle im angela svoga, kada behu bačeni u peć ognjenu, te im angel rashladi oganj. Najzad behu od bezdušnih mučitelja živi u grobove sahranjeni i zemljom zatrpani. Na uzalud ljudi ubijaju kad Gospod oživljuje, i uzalud bezčeste koga Gospod proslavlja.